Sika Kuzmanović, direktorica Elektrokrajine, je u obraćanju prisutnima rekla da je ovo preduzeće u prošloj godini ostvarilo napredak u svim važnim segmentima poslovanja, od smanjenja distributivnih gubitaka, povećanja nivoa naplate, do rasta prihoda i profita. U toku gradnje ovoga još planiramo da završimo tendersku proceduru vezano za uređenje oko te rasklopce i stvaranje još nekih sadržaja koji su neophodni za funkcionisanje eventualne buduće poslovnice na ovom prostoru. A naravno, postoje i preduslovi da se u ovoj lokalnoj zajednici počne razvijati malo industrije. Ne znam sad kako će lokalne vlasti uspjeti, ali je ovo preduslov da mogu privlačiti investitore. Razlozi za izgradnju rasklopnice u Oštroj Luci su višestruki, od potrebe veće pouzdanosti i kvaliteta snabdjevanja kupaca električne energije sa ovog područja do omogućavanja određenog stepena elektroenergetske autonomije opštine. Jako bitan događaj na prostoru opštine Oštra Luka. Mi ćemo izgradnjom rasklopne stanice dobiti stabilnije snabdijevanje stanovnika. Rasklopna stanica se nalazi u neposrednoj blizini buduće industrijske zone koja je definisana prostornim planom opštine. Ovo je najznačajniji elektroenergetski objekat koji se gradi na prostoru opštine i samim tim njegovom izgradnjom i postojanjem omogućit će se i razvoj industrije u opštini Oštar Luka. Opština Oštar Luka kao lokalna zajednica dobija nove kupce električne energije, bolji kvalitet i kontinuitet isporuke, jer sa boljom energijom postoji mogućnost razvijanja i industrije.